Stalni predstavnik Rusije pri Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzia izrazio je ozbiljnu zabrinutost zbog rastućih tenzija na Kosovu i Metohiji, ističući da bi nedovoljan pritisak na Aljbina Kurtija mogao dovesti do daljeg proterivanja srpskog stanovništva iz enklava. Ova izjava je posebno alarmantna s obzirom na činjenicu da su etničke tenzije u ovoj oblasti dosegle najviši mogući nivo u proteklih 15 godina. Nebenzia je istakao da privremene prištinske institucije teže potpunoj kontroli nad severom pokrajine, te da su pokušaji istiskivanja nealbanskih institucija detaljno opisani u izveštaju UNMIK-a. Dodatno je naglasio da premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti sprovodi politiku koja uključuje proterivanje Srba, što je dovelo do dramatičnog povećanja etničkih motivisanog nasilja od dolaska ultranacionalističkog pokreta Samoopredeljenje na vlast. Uz to Nebenzia je istakao da je Beograd konstantno pod pritiskom da prizna nezavisnost takozvanog Kosova, dok se istovremeno ignorišu obaveze Prištine po Briselskom sporazumu, posebno u vezi sa formiranjem zajednice srpskih opština. On je naglasio da je ovo obaveza, a ne samo želja Prištine, te da se očekuje pritisak na Prištinu da se ova odredba ispuni bez odlaganja, preneli su mediji.